Skupština opštine Stara Pazova razmatrat će rebalans financijskih planova svih mesnih zajednica na teritoriju opštine, pa je tako ukupan prihod za ovu godinu mesne zajednice Nova Pazova 25 miliona 400 hiljada dinara, a mesne zajednice Stara Pazova 20 miliona dinara. Na dnevnom redu su i rebalansi financijskih planova Centra za kulturu, Centra za socijalni rad, Narodne biblioteke Dositej Obradović, turističke organizacije, predškolskih ustanova Poletarac i Radost i Crvenog krsta Stara Pazova. Skupština će se izjasniti o predloženim izmenama statuta mesne zajednice Stara Pazova, na osnovu kojih se daje mogućnost da predsjednik izvršnog odbora savjeta mesne zajednice može biti u radnom odnosu u mesnoj zajednici Stara Pazova za vrijeme trajanja mandata, a ako nije u radnom odnosu u mesnoj zajednici, za svoj rad imaće naknadu čiju visinu određuje savjet mesne zajednice Stara Pazova posebnom odlukom. Skupština na dnevnom redu ima i strategiju bezbednosti saobraćaja u Staropazovačkoj opštini od 2015. do 2020. godine, a u ovom dokumentu između ostalog piše da je od 2001. do 2013. godine u 5866 saobraćajnih nezgoda u opštini Stara Pazova poginulo 136 lica i konstatovano je da u ovom periodu nije uspostavljen stabilan trend smanjenja broja poginulih. Savjet za bezbednost saobraćaja koji je i sačinio strategiju predlaže da osnovni izvori sredstava za unapređenje bezbednosti saobraćaja budu naplaćene novčane kazne za prekršaje u saobraćaju, pokloni ili prilozi pokrovitelja i ostali prihodi. Skupština će se izjasniti o predlogu da se obrazuje Savjet za bezbednost koji će činiti tri predstavnika lokalne samouprave, predstavnici policijske stanice, vatrogasno-spasilačke jedinice, doma zdravlja, vaspitno-obrazovnih ustanova, osnovnog suda u Staroj Pazovi, odeljenja prekršajnog suda, osnovnog javnog tužilaštva, centra za socijalni rad i Crvenog krsta.